Rijeka Tinja i njene pritoke prilikom većih padavina plave okolno područje. Zbog poplava početkom juna na području Srebrenika prekinute su putne komunikacije prema Bjelavama, Cagama, Podorašju, Previlama, Potpeću i Špionici. Situacija je također bila kritična u Tinji, Mahali, Barama, Seoni, Luci i Dubokom potoku. Civilna zaštita je distribuirala vreće sa pijeskom, a profesionalna vatrogasna jedinica crpila vodu iz poplavljenih objekata. Nakon toga, osposobljavanje putnih komunikacija bilo je prioritet. Imajući u vidu da je sistemski pristup jedino pravo rješenje, donesena je i odluka da se pristupi izradi elaborata za čišćenje kompletnog korita rijeke Tinje, krenuvši od najkritičnijih tačaka. Treba uložiti maksimum sredstava i maksimum napora. Obzirom da, ja to volim istaći, jedna konvertibilna marka uložena u prevenciju je zasigurno vrednija, ima veće opravdanje nego 100 konvertibilnih maraka koje se ulože na sanaciju. Osim na stambenim i privrednim objektima, poplave su pričinile veliku štetu i na poljoprivrednim usjevima. I mi ćemo sa Agencijom za vodno područje rijeke Save u budućem periodu gledati šta da uradimo da bi to zemljište vratili funkciji i da bi zaštitili poljoprivredno zemljište. Ostali usjevi gdje poljoprivredni proizvođači mogu se malo nadati nečem, to je plastenička proizvodnja i mi ćemo buduće morati ići na poljoprivrednu proizvodnju intenzivnu u zatvorenom prostoru da bi poljoprivredni proizvođači mogli ostvariti svoje dobiti, svoje prihode. U Srebreniku ima više od 1200 poljoprivrednih gazdinstava, ali samo polovina njih redovno obnavlja svoj registar. Podsticaje mogu dobiti samo oni koji su u registru. Jest da kasni se u isplati podsticaja i oni poljoprivredni proizvođači se nadaju jedinu da im to može nekako sanirati ovo sve. Imamo mi podršku sa kantonalnog nivoa, znači Ministarstvo poljoprivrede ima svoj program podsticaja. Mi nešto skromno iz budžeta pomažemo poljoprivrednim proizvođačima, ali više smo se usmjerili na štete u stočarstvu, ali ćemo vidjeti ove godine u kom pravcu ćemo se. Mi moramo raditi što se tiče općine Srebrenik na zasnivanju, odnosno zanavljanju stočnog fonda, da bi proizvodnju mlijeka podigli na nivo da bi vratili u stvari na prvobitne one početne pozicije koje smo imali u proteklom periodu. U posljednje vrijeme poljoprivrednici iz Srebrenika su pretežno orijentisani na biljnu i to plasteničku proizvodnju. Najzastupljeniji su kornišoni. Voćarstvo je obećavalo, ali će zbog previše vlage koja je pratila proljeće, prinosi voća ove godine biti manji.